linearni stroj za vakuumsko zatvaranje s dobrim vakuumskim performansama, stupanj vakuuma može doseći 0,01. Posjeduje automatsko vakuumsko brtvljenje navojne kapice sa 6 glava, visok stupanj automatizacije. Ima funkcije vakuumskog navojnog poklopca i običnog navojnog poklopca, kompatibilan s 3 bajunetne kapice i 4 bajunetne kapice. Koristi se za razne oblike staklene boce s limenim poklopcem za začinjanje umaka, kiselih krastavaca, pekmeza, umaka, konzerviranog voća,